U javnost su izašli novi detalji jučerašnjeg napada na izraelsku ambasadu u Beogradu. Privedeno je nekoliko osoba, među njima državljanin Bosne i Hercegovine koji je ilegalno boravio u Srbiji. Tokom pretresa stanova osumnjičenih pronađeno je oružje, ali i zastava Islamske države. Srbijanski predsjednik Vučić jutros kaže, hapšenja će biti još, a i ispitaće se da li su motivi povezani sa donošenjem rezolucije o genocidu u Srebrenici. Ne stišavaju se reakcije na jučerašnji napad na izraelsku ambasadu u Beogradu, u kojem je samostrijelom ranjen pripadnik žandarmerije koji je u samoodbrani ubio napadača. Prema riječima Aleksandra Vučića i Ivice Dačića, radi se o terorističkom napadu kojeg je izveo Miloš Žujović, vjerskog imena Salahudin, inače od ranije poznat policiji. Ministar unutrašnjih poslova Srbije kaže da je prva meta napada trebala biti sinagoga u Beogradu. Rekonstrukcijom kretanja Žujovića, od kada je ujutru došao iz Mladenovca autobusom do autobuske stanice, po izvještaju policije on je prvo išao po gradu i do sinagoge. Pošto je tamo bila policija, on je nastavio dalje i došao je do izraelske ambasade. Zašto to spominjem? Zato što je iz toga jasno da su, šta su bile glavne mete i moguće mete. Zato i kažem da je naša policija herojskom činom našeg pripadnika, Miloša Jevremovića, u startu spriječila dalji tok ovog terorističkog akta. Dačić je dodao da su uhapsili i priveli još nekoliko osoba, među kojima i državljanina Bosne i Hercegovine. Kao što ste jučer mogli da vidite, riječ je o jednoj osobi koja je jučer uhapšena, Igor Despotović. On je također konvertit u islam. Prilikom pretresa određeno je zadržavanje za Kemala Begovića iz Novog Pazara. U njegovom stanu je pronađen prsluk sa zastavom ISIS-a. Treće lice je Haris Šundo, državljanin Bosne i Hercegovine. Nema odobren boravak u Srbiji, bit će mu izrečena mjera udaljenja iz Srbije. Kod jedne osobe je pronađen video zapis gdje se sa nožem u ruci zaklinje na vjernost ISIS-u, ali tužilaštvo je ocijenilo da tu nema elemenata krivičnog djela. Naše mišljenje je da to jeste. Aleksandar Vučić poručuje da će donošenje rezolucije o genocidu u Srebrenici biti ispitano kao motiv za napad. Biće još hapšenja i provjeravamo povezanost svih lica i završit ćemo to. Jedna od reakcija dolazi iz Njemačke, dakle stručna za radikalni islamizam iz Njemačke, Irfan Peci, kaže ne čudi teroristički napad u Srbiji, rezolucija o Srebrenici nacrtala je Srbima metu na čelo. Slažete li se sa tim? Mislite li Irfan da bi to Peci, moglo da Irfan razli? Peci je čudna osoba, ali nekada je bio veoma radikalan u svojim stavovima, onda je svoje stavove promenio i koliko znam, sarađivao i sa BND-om, ali je ovo nema sumnje da je jedna od stvari za koje ne mogu da kažem da je direktno uticala, lagao bih, to je pitanje za istragu, ali nema sumnje da će i to kao neki od motiva biti ispitano. Mustafa Jusuf Spahić, beogradski muftija, reagovao je na napad i reakcije, poručivši da terorista ne može biti vjernik, niti da vjernik može biti terorista. Ono što je učinio Miloš Žujović, čovjek koji se opredjeljivao za islam i sebe nazivao Salahudin, koji se predstavljao kao musliman, to je čisti terorizam, ne islamski čin. Prilikom pretresa Žujovićeve kuće policija je pronašla račun od samostrijela kojeg je kupio dan prije napada u radnji u Zemunu. Prema pisanjima medija, policija traga za suprugom napadača koja je 27. juna napustila Srbiju i otišla u rodnu Crnu Goru. Ranjeni žandarm trenutno je u stabilnom stanju na kontinuiranom praćenju u jedinici intenzivne njege, te ga očekuje oporavak od operacije koju je imao.